Ukrajinski pripadnik policije UNMIK preminuo je kasno sinoć od mnogobrojnih povreda zadobijenih tokom nemira u Kosovskoj Mitrovici. Žalimo zbog tog slučaja. Kosovske institucije upućuju saučešće njegovoj porodici i državi. Najviši zvaničnici UNMIK-a, KFOR-a i UNMIK policije saopštili su međuvremenu da je jučerašnje nasilje bilo orkestrirano. Za nas je jasno da su nasilje, okupacija suda, podmetanje požara tokom prošlog mjeseca i jučerašnji napadi na vojnike i policajce bili orkestrirani. Sumnjali smo, imali indikacije i znamo ko je odgovoran, ali sada ne želim da govorimo o imenima pošto je istraga u toku. Rosin je dodao da su prethodno učinjeni svi napori da se pronađe mirno rješenje za ponovno uspostavljanje kontrole nad zgradom suda na sjeveru Mitrovice. Vjerujemo da srpska vlada, uključujući i ministra Slobodana Samardžića, ime odlučuje. Učujući nesumnjiv uticaj na političke lidere u sjevernom dijelu Kosova, pozvali smo je da iskoristi taj uticaj kako ne bismo morali da uklonimo ljude iz suda protiv njihove volje. Ništa se međutim nije dogodilo i mi smo preduzeli neophodne korake. Zamjenik šefa UNMIK-a i komandant KFOR-a Xavier Demarnak kazali su da su imali informacije da će juče Srbi pokušati da preuzmu i druge objekte UNMIK-a. Oni su ocijenili da je jučerašnja reakcija na nasilje u Mitrovici bila opravdana i da je odgovarala stvorenoj situaciji. Juče je pređena crvena linija sa namjerom da se ubiju ljudi. Pripadnici UNMIK-a i KFOR-a napadnuti su molotovljevim koktelima, vatrenim oružjem i bombama i to nećemo tolerisati. KFOR je juče odgovorio na miran i adekvatan način prema pravilima. Komesar UNMIK policije Larry Wilson saopštio je da je pokrenuta istraga u vezi sa ubistvom ukrajinskog oficira i cjelokupnog nasilja, u kome su povrijeđena 42 međunarodna policajca, od kojih neki teško. Danas smo počeli istragu onima koji su izvršili ubistvo i onima koji su pokušali da ubiju druge policajce juče u Sjevernoj Mitrovici. Zvaničnici UNMIK-a i KFOR-a najavili su da će vrlo brzo, nakon jučerašnje povlačenja, vratiti policiju u sjeverni dio Mitrovice, čim se za to stvore uslovi. Situacija u tom dijelu grada danas je bila uglavnom mirna, ali i dalje napeta. Manji incident dogodio se jutros kada su poslije verbalnog okršaja sa srednjoškolcima poletjele kamenice ka francuskim vojnicima, na što su oni reagovali suzavcem.